Regionalni guverner je saopštio da je najmanje 16 ljudi ranjeno u utorak uveče u ruskom napadu na Harkov, drugi po veličini grad Ukrajine, na severoistoku u blizini granice sa Rusijom. Oleg Sinegubov je na Telegramu preneo da su ruske snage gađale grad sa dve rakete zemlja-vazduh S-300 i oštetile stambene zgrade. Rusija redovno bombarduje oblast Harkova, gde su ukrajinske vlasti u utorak najavile evakuaciju 26 sela zbog pretnje da će moskovske snage napasti tu oblast. Ruske snage napreduju ka istoku regiona, posebno u ofanzivi prema Kupijansku, gde su do sada ostvarile oskudne dobitke, a da nisu uspjele da probiju ukrajinsku odbranu. Deo oblasti Harkov je bio pod ruskom okupacijom na početku invazije pokrenute u februaru 2022. godine, sve dok kontraofanziva ukrajinskih trupa nije primorala povlačenje Rusa na položaje istočnije. Ukrajina s druge strane granice često bombarduje ruski grad Belgorod i susedna sela. Ti napadi su se umnožili i pojačali u posljednjih nekoliko nedelja kao osveta za rusku vatru, prenosi informer.rs.